Ja sam Nermina Hadžigrahić, profesor s Medicinskog fakulteta, sada na funkciji rektora Univerziteta u Tuzli, Bosna i Hercegovina. Danas Univerzitet u Skoplju, Sveti Kiril i Metodij, slavi jedan značajan jubilej. 70 godina rada i postojanja je jedna zaista značajna činjenica i evo ovdje smo da sa svojim prijateljima iz Skoplja sam došla da podijelim tu njihovu radost i da zajedno poželimo da Univerzitet u Skoplju obilježi još puno ovakvih godišnjica, da nastave ovim putem kojim ide. Između Univerziteta u Tuzli i Univerziteta u Skoplju postoji potpisan sporazum o saradnji. Nadamo se da će se ta saradnja proširiti na što više polja i da ćemo ovakvih zajedničkih susreta, ne samo povodom godišnjice, imati još više. Saradnja podrazumijeva ne samo saradnju u oblasti mobilnosti nastavnika, saradnika i studenata, nego i rad na nekim zajedničkim naučno-istraživačkim projektima, što je nešto što je od posebnog interesa ne samo za naš, nego i Univerzitet u Skoplju. Nažalost, nismo zadovoljni nivom razmjene koja postoji i to je jedan od razloga zbog čega trebamo ovu saradnju proširiti i učiniti je jačom. Imamo 13 fakulteta i akademiju na Univerzitetu u Tuzli, veliki broj fakulteta ima Univerzitet u Skoplju, tako da možemo sigurno naći neke zajedničke programe na koje bi studenti došli ili bismo mi poslali svoje. Hvala i vama.